Oni su nešto komentarisali što nisu ni pročitali. U deklaraciji jasno stoji da se pored 15. septembra, dana zastave jedinstva, obilježava i slavi u Srbiji dan državnosti Srbije, 15. februar, i u Republici Srpskoj dan državnosti Republike Srpske, a da će se nastaviti da se obilježava dan nastanka Republike Srpske kako je to predviđeno zakonom. Znači, mi u zakonu nemamo dan državnosti, nego imamo dan Republike Srpske i taj dan niko nije ukinuo, nevjerovatno, mislim. Evo već dva dana ovdje mlataram i odgovaram glupostima koje neko izmislio. Pitajte njih zašto slagali, zašto mene pitate o tome. Jasno samo upućujem na sljedeću stvar. Pročitajte stav u deklaraciji, pročitajte zakon o praznicima Republike Srpske koji predviđa da se obilježava dan Republike Srpske i pročitajte odluku o obilježavanju dana. Lijepo. Sve drugo laž koji se izmisli BN i ova opozicijona struktura. O nastojanju da zgade ovu rezoluciju koju ne možete da zgaditi, ali ona iznad BN-a, iznad opozicije, iznad nas, iznad Republike Srpske i u funkciji srpskog naroda. I to je ta veličina, a ne poltroni koji zbog stranog intervencionizma su traženi od njih da napadnu nešto što je najvažniji dio te deklaracije. Bez Sretenja nema ni Republike Srpske. Bez Sretenja i događaja toga vremena nema ni Srba. Srbi su se reafirmisali kao narod upravo od Sretenja pa dalje, svoj identitet gradili. Mi pripadamo srpskom narodu, kao to što je to rekla deklaracija. Prestanite više da nas vrijeđate kad kažete da smo bosanski Srbi. Mi smo Srbi, nismo nikakvi ni bosanski, ni hrvatski, ni koji drugi. Niko nije iz opozicije vidio, ali njima to ne odgovara. Recimo da u tome piše da je Schmidt nije viski predstavnik ili nije izabran u Ujedinjenim nacijama. To ne smije to da vide, zato što njima Schmidt treba, jer se nadaju da će nešto raditi. U tome, te izmišljotine konačno, trebalo bi konačno da se okrenete prema njima, ne prema nama koji, ja mislim da ono fenomenalno, onaj dokument je istorijskog značaja. Deklaracija po sebi, 49 stavova i zaključak, govori i daje odgovor na sva pitanja, markira naše kretanje. Sada kada to usvoje Skupštine narodne, ući će se u operativnu razradu na nivou ministarstva, ali i drugih državnih nadležnih struktura, pa i nevladinih organizacija tamo gdje to treba. Gradit ćemo konačno, i juče je već održan sastanak o tome, da se ponovo krene u snažnu pripremu izgradnje memorialnog centra Gradina. Zajedno s onim koji će biti u Beogradu izgrađeni, to će činiti jedan spomen područje koje ćemo moći da konačno da se samo istorija i činjenica pokaže. To niko tu nije vidio. Samo su izmislili stvar oko toga jer su znali da udaraju na emociju narod. Dakle, Dan Republike Srpske se obilježava dalje 9. januara kao što se obilježava i do sad. S tim što imamo i Dan državnosti. Međutim, u federaciji onima, pogotovo strancima, onom Marfiju je smetala ta priča. Zato su oni poletli prvi da govori. Vidio sam i kako se kriju tamo po Beogradu. Nisu imali hrabrosti da izađu na scenu, da pokažu da se dio tog okupljanja. Gledao sam i sve negdje usput kako se sakrivaju, kako ulaze, sva struktura je na jednoj strani, oni na drugoj strani. Kada smo bili u prilici da imamo završni miting onda na Trgu Republike, vidio sam i kako se skriju po kuluarima. Hoće da budu tu, a bježe od toga. Znate kako? U životu znamo da ne možete biti malo trudan, a malo ne biti trudan. Ili ste trudni ili niste trudni. Prema tom, ili jeste ili niste u tom. Ovo je trenutak koji je tražio jasno opredjeljenje svih. Mi smo o tome opredjeljeni. Pa zahvaljujem se predsjedniku Vučiću koji je izdržao ozbiljne pritiske da se mnogi sadržaj iz one deklaracije izbace. I 15 minuta, ja sam svjedok, 15 minuta prije predstavnici Kvinte su zvali da se ne donosi uopšte deklaracija. Imali smo čvrst dogovor, otišli, donijeli smo deklaraciju, a onda se našli satrapi domaći, lažovi, kao što je BN televizija i kao što su opozicija. U stvari, BN televizija njima i piše saopštenje. To mi je rekao jedan od lidera kad sam ga pitao, jesi ti normalno čovjek, šta govoriš? Koja nema, pusti me kraj, kaže, tamo to napišu u BN-u, a ja onda ne smijem demantovati, to je tako što je dešao. Američka ambasada, isto biste jednim dijelom svog odgovora i rekli, američka ambasada je reagovala na deklaraciju. Da, rekli su da antidejtonski ti zakon. Da, dejtonski, nigdje nisu pokazali taj plan koji je... Pa nisu on ti koji tumače Dejton. Dejton je rekao da strane Dejtona su Republika Srpska i Federacija. Damo mi našim dogovorom i ugovorima možemo da mijenjamo ili da bilo što uradimo s Dejtonski sporazum. Ne on. On je onaj koji je urušio Dejtonski sporazum. Naravno da se krije za to.
On je onaj koji misli da treba da poravna Republiku Srpsku, Milorad Dodika i neke druge, kako bi on, njegova sujeta bila. Kad ode u Ameriku, vjerovatno će krivično odgovarati za ono što radi. Mi smo pripremili obimnu dokumentaciju koju ćemo proslijediti njihovim državnim organima. On je ovdje činio kriminal. On ovdje putem nekih mjenjačnica mijenja i dolare i tako dalje i upotrebljava pare na neka druga mjesta. Sve to znamo. O tom ćemo obavijestiti neke ljude koji su u Americi, a Amerika će biti drugčija. Neće Murphy biti taj. Nama treba da... on je već smijenjen. I već je ušao u proceduru izbora novog ambasadora. I znamo ko je. Ali eto, on je svojim nekim još uvijek vezama tamo obezbedio da ostane još mjesec, dva dana, vjerovatno u nadi da će još više napraviti zla srpskom narodu. Dakle, mogu je da prečuti, jer to njega se ne tiče. Unutrašnja pitanja njega se ne tiču. Odavno se zna da Srbi teže ka tome da Republika Srpska je jačaju. Šta je to nenormalno? A to se ne sviđa Maršu, pa šta onda ako se njemu ne sviđa? Nama se veoma sviđa. Nama se veoma sviđa da Republika Srpska, pošto nije uspjela u Dejtonskoj konstrukciji Bosne i Hercegovine, afirmiše svoju stabilnost, nezavisnost i da ima pravo na svoj život. Nama se to veoma sviđa. To što realno još uvijek nismo u prilici, to ne znači da mi treba da odustanemo od toga. Samo slabi odustaju, nejaki odustaju. Oni koji nemaju opredeljenje, oni koji svaka okuka ili svako izazov koji naiđu odmah poremeti njihove globalne cilje, to nisu. Mi smo uporni u tome i mi ćemo uspjeti. Ti, gospodine Murphy, nećeš uspjeti. Nećeš uspjeti. Ti nisi taj koji tumači Dejtonski sporazum. Ti si jedan obični lažov ili petljanac. Američki ambasador je jedino što je ovdje uspio jeste da dodatno zavadi Bošnjake i Srbe. I to je učinio i Hrvate. Učinio ukidajući već ranije postignuti dogovor. Kako je to uloga nekog diplomata? Ako si ti da to govoriš? Što ti misliš da je Bosna i Hercegovina tvoje vlasništvo? E, to nije tvoje vlasništvo. Vidiš da ne možeš da uradiš. A ajde uradi nešto, da vidim šta ćeš uraditi. Šta? Šta od tvoji pakosti ti možeš da provedeš? Ništa ne možeš da provedeš. Šta možeš da kinješ Milorada Dodika i da govoriš kako sam ovakav ili onakav? U nadu da će neko primijetiti da tvoja kvalifikacija, da smo mi antidejtonski nešto uradili, da će zbog toga neko ganjati mene, ili tako? Ili neko nas? A nećete ganjati. Prošlo i to vrijeme. Na ivici smo onoga što najavljujemo godinama i to neki kažu, a Dodik nešto najavljuje. Pa naravno da najavljuje. Naravno. I čekam trenutak da se realizuje sve ono što najavljujemo godinama unazad. Ne iz hira, ne iz bijesa, ne iz ljutnje, nego zato što ćemo procijeniti realne okolnosti to uraditi. A Murphy će biti negdje na dalekim destinacijama, može samo da grize svoje prste i ništa više. Prema tome, ovdje je jasno, Bosnu i Hercegovinu su srušili američki ambasador Murphy i srušila je ta rezolucija o Ujedinjenim nacijama. Nakon toga Republika Srpska i Srbi nemaju razloga da dijele državno teritoriju i državno politički sistem sa Bošnjacima. Nemamo razloga. I mi nećemo u tom ostati. To neće da razumijem. Dobro, nećete danas, razumijet ćete. A što ste mislili, da ćemo 5 dana da čutimo o tome i da sve legne? Naravno da nećemo. I to je najbolje pokazuje i ova deklaracija. Ona je jasno rekla da se odbacuje ta rezolucija. Rekla, napisala, čitate. Pročitajte još jednom, pa me onda pitajte šta mislim o nečem. A pitajte ovi koji lažu, zašto lažu? Zašto su potičali da lažu, a nisu ni pogledali deklaraciju? Prvo lažnu vijest saopštio BN, a onda su ovi opozicioni poletli zatim. To nije tačno, to je laž. Uzmite, pročitajte. Pokažite ovom narodu šta je istina. Valjda i zato služe neki od vas. Hvala. Stiče onda na sastanak u Mostar koji najavljuje Čolović. Nisam dobio poziv, nemam pojma o čemu se radi. Pominje se da će biti naredne sedmice. Nisam ja protiv sastanka, bio sam i neki dan u Sarajevu. Ali više ne znam šta možemo da uradimo. Dakle, ako hoće dalje da razgovaramo, mora da se utvrdi odgovornost za rušenje Ustava Bosne i Hercegovine, da se smijeni Lagundžija i smijeni Konaković zato što su prekršili Ustav, a da se otpočne procedura smjene Bećirevića koji je skrivao od organa Bosne i Hercegovine tu aktivnosti koje su proveli u Ujedinjenim nacijama. Potpuno ilegalno, potpuno tajno. To je minimum. Možda onda da sjedemo i dalje da pričamo nečem. Sve drugo ne dolazi ovdje. Dakle, mogu ponovo da odem Mostar i da ovo kažem. Nikakav problem. Dakle, mora da neko odgovara za to. To nije bila Bosna i Hercegovina. To je bilo, samo su bili Bošnjaci muslimani. I nije Bosna i Hercegovina u tome učestvovala. Prema tome, zato neko mora odgovarati što je prevario Ujedinjene nacije. Znate šta, malo se primjećuje, ali moram isto to da kažem.
Šta se malo se primjećuje činjenica da je sekretarijat ili ne znam nijako tamo upravlja s tim Ujedinjenim nacijama iskoristio da bi, kada su vidjeli nakon dva odgađanja da nemaju kvalifikovanu većinu predviđenu za takvu važnost tog pitanja, onda su, zamislite, licemjerno pristali da to bude, tretira se kao nevažno pitanje, da bi se o njemu mogli sam da izjasne oni koji za i protiv. Kao nevažno pitanje ono je došlo na dnevni red. To govori koliko je to. A zašto bi onda za nas bilo nevažno kad je za Ujedinjene nacije nevažno? Zašto bi za nas bilo važno ako je za Ujedinjene nacije nevažno? Ne želim ja da vrijeđam nikoga stradali Bošnjaka. Ja tu empatiju imam, budite sigurni. Za svakim stradalim djetetom, za svakom stradalim ženom, muškarcem, za svakim stradalim nedužnim čovjekom. Ja tu empatiju imam, bez obzira ko je i šta je. I bio Srbin, bio Bošnjak, bio Musliman, bio Hrvat. Ali ovdje se ne radi o tome. Dakle, ne možete vi u Ujedinjenim nacijama utvrditi kvalifikaciju od toga čisto koja se vezuje za tu vrstu stvari. Ne može, to je politički organ. Ako je to politički organ, Generalna skupština, onda je ovo politička odluka. A ta politička odluka je ništavna zato što nema u sebi kvalifikovanu većinu. Jer je 109 zemalja glasalo ili nije bilo za na drugoj strani 84. Tu se mnogo stvari govori. Govori o tome da je Amerika propala. Jer Amerika nije mogla da obezbedi dovoljan broj glasova da budu za. Prije 5 godina to je recimo bilo nemoguće. Mnoge zemlje bi kad dođu na zasjedanje raspitivalo se šta Amerika misli o tom pitanju tako glasa. Sada ni ubeđivanje Amerike nije dovelo do toga. I to je zahvaljujući aktivnosti koje je Vučić proveo i treba da mu budemo zahvalni. Prošle nedelje ste bili u Sankt Peterburgu na forumu, da li ste zadovoljni sa vizitom? Veoma sam zadovoljni. Imali smo mnogo sastanaka sa privrednicima, sa regionima. Naravno, vrhunac je sastanak sa predsjednikom Putinom. Razgovarali smo o svim našim do sada dogovorenim stvarima i njihovoj realizaciji. Moram da kažem da se svi realizuju, da svi se kreću. Moram da kažem da smo dogovorili neke nove biznis aktivnosti kada stvorimo uslove za ruskim željeznicama, sa nekim drugim. Rehabilitovali naravno aktivnosti koje se ovdje već provode u otežanim okolnostima za privredne subjekte, ali ono što je važno, Republika Srpska neće onemogućavati ruske subjekte da rade ovdje, niti će im oduzivati imovinu, baviti se otimačinom kao što to radi Zapad. Prema tome, ruske kompanije su ovdje dobro došle. Ako mogu sam još zamolim iz današnjeg događaja, pošto nisu imali mogućnost tonski, da snimamo koliki će u stvari ovo biti sada značaj za Republiku Srpsku? Pa, sama činjenica, vijest je rusko diplomatsko sjedište u Banja Luci. Tako. I to je nešto što nije bilo u istoriji. Ovo je zaista, mi se uvijek trčimo da nešto karakterisujemo kao istoriju, ali ovo jeste istorija. Znači ovdje je zajednički napor ruske strane i nas iz Republike Srpske doveli se do ovoga. I ovo je za nas važno zato što znamo da ovdje postoji kancelarija koja može veoma hitno i brzo preneti stavove Republike Srpske i dati relevantne informacije o svemu, i pogotovo imajući u vidu da je Ruska federacija jedina koja je ostala kao svjedok Dejtonskog sporazuma na liniji što je Dejtonski sporazum. Oni nisu ušli u duh Dejtona. Oni su, to je jedna stara diplomatija, veoma, veoma iskusna, koja ne može da uđe ovo tumačenje nečega za što nije nadležna, ali kao svjedok jeste nadležna da očuva suštinu i pisanu riječ samog Dejtonskog sporazuma. Dakle, ta Ruska federacija od danas ovdje ima svoje diplomatsko sjedište i to je veoma važno. Hvala. Hvala. Ko je ambasador? Ambasador? Demokrata ili republikana? Što se nije imamo?